Sa blagoslovom njegove svetosti, patrijarha srpskog gospodina Irineja, na platovu ispred hrama Svetog Save na Vračaru, simboličnim puštanjem balona u vazduh, svečano je otvoren Vaskršnji festival kod hrama povodom proslave i obeležavanja najradosnijeg hrišćanskog praznika. Nakon svečanog otvaranja usledio je i 10. Vaskršnji koncert horova u kripti hrama Svetog Save. Časni oci, vaše ekscelencije, poštovani predstavnici državnih i gradskih vlasti, dame i gospodo, draga deco Svetosavska, braćo i sestre koji ovu vaskršnju svetkovinu pratite širom sveta, primite sveradosni pozdrav Crkve Hristove sa ovog svetoga mesta. Hristos vaskrse! Božja je volja bila da se na ovom mestu podigne najveći žrtvenik srpskog naroda. Na pepelu spaljenih moštiju Svetoga Save izdiže se znamenje našeg obnovljenja, pobede i vaskrsenja. Vatra nije progutala svetitelja, naprotiv, i oganj koji proždire se pokazao ništavnim pred silom vaskrsenja kojom je bogoizabrani otac naš Sava zaživeo u večnosti. Sveti Sava je naša najsjajnija zvezda u sazvežđu svetitelja, koji zasjaše na nebesima silom Hrista pobeditelja smrti, koji ih je izabrao da svedoče svetu silu vaskrsenja i slave carstva nebeskoga. Obaveza mi je i čast da večeras izrazim blagodarnost svim učesnicima koji svojim pojanjem uznose radost vaskrsenja u naša srca. U ime uprave hrama Svetoga Save blagodarim i svima koji su uložili trud u organizaciji ove vaskršnje proslave. Blagodarim našoj nacionalnoj televiziji koja prenosom ovog koncerta na savremen način apostolskom revnošću prenosi poruku vaskrsenja u mnoge domove širom sveta. Naposljetku, blagodarim našem prvojerarhu, svjetejšem patrijarhu srpskom gospodinu Irineju, sa čijim blagoslovom je ova gozba duhovne muzike večeras upriličena. Neka blagoslovom vaskrsloga Gospoda Isusa Hrista uvek i sada bude sa svima nama, da ljubav Božja bude odeća u koju se odevamo oboženjem, pa da nas po ljubavi ceo svet prepozna kao decu Božiju. Hristos vaskrse! Što u ovoj crkvi groba Hristovog zadivljuje, to nije njena arhitektura ni ornamentika, nego atmosfera kojoj ništa na zemlji nije ravno. Pred ovim grobom su stoleća za stolećima padale čelom na mramornu ploču Hristova groba vojske hadžija i krstonosaca i verovali u hrišćansku istinu, iako je taj grob bio prazan. Od svih čudesa Hristovih, vaskrsenje je najveće. I Sveti Petar smatra da je vaskrsenje jedino uverilo svet o božanskom poreklu Hristovom. Sveti Pavle piše, a ako se Hristos propovijeda da ustade iz mrtvih, kako govore neki među vama da nema vaskrsenija mrtvijeh? To ni Hristos ne usta. A ako Hristos ne usta, uzalud, dakle, propovjedanje naše i uzalud i vera naša.
a malo dalje kaže, jer ako mrtvi ne ustaju, ni Hristos ne usta. Vaskrsenje, dakle, to je osnovica celog nauka. Deseti vaskršnji koncert u kripti hrama Svetog Save pod pokroviteljstvom Uprave za saradnju sa crkvama i verskim zajednicama i Ministarstva kulture i informisanja protekao je u duhu vaskršnje sabornosti i zajedničkog nadahnutog pojanja crkvenih, dečijih, omladinskih i akademskih horova.